rekli ovako zvanično, dobar dan I dobrodošli. Imali ste priliku da čujete prvu numeru, a reč naravno o prezentaciji muzičke radionice Zvučni stop, koji u okviru škole Milan Petrović iz Novog Sada postoji od 2012. godine. Osnovni cilj I svrha ovih radionica je rehabilitacija I edukacija kroz aktivno učešće u javnom kulturnom životu I pozitivne integracije u širu društvenu zajednicu. Voditelji ove radionice su Žarko Sebić I Renata Koler. Mi ćemo uživati u nastavku muzičkog programa, a vama veliko hvala što ste svojim prisustvom uveličali današnji program. Thank you.